Šah kao igra koja zahtijeva umijeće i koncentraciju, a pritom održava snagu mentalnog duha, uvijek se cijeni među onima koji su zagazili u starost. Ljubav prema šahu razvila se kod ovih ljudi još od rane mladosti, a i danas im ova igra pomaže da ispune svoje penzionerske dane. Kako bi pokazali svoje vještine u igri na 64 polja, mnogi se nisu žalili na udaljenost koju su prešli, jer je šah najbolji lijek za tijelo i dušu. Čujte, ovo mi je drago. Da sam izvijačan, čak i pješke išao. Pošao sam motorom, on mi je stao, ja sam ostavio u šumu i nastavio i došao sam na vrijeme. Ovdje sam često dolazim izvijačan, nema gore su. Ovi moji već svi izumrli koji su igrali sa mnom, ostao sam sam. Mnogi se prisjećaju nekadašnjih vremena kada se šah igrao gotovo u svakom slobodnom trenutku, dok su imena kao što su Boris Spasski, Mihail Talj, Bobby Fischer i drugi bila uzor generacijama šahista. Trude se i da svoje vještine prenesu i nekim novim generacijama. Dolaze, dođu, nešto interesuje se kako, šta treba, koji potez najbolji, šta treba povući i tako dalje. I onda pričamo u šahu, nešto mu pokažemo ako može i tako. Ta bivša Jugoslavija imala mnogo velikih šahista. Bilo je, bio Gligorić, bilo je ova šahovska garnitura sarajevska Bosne i Hercegovine, to i u Beogradu bilo mnogo šahista i tako. Ovakva takmičenja, ali i neke druge aktivnosti, uvijek imaju za osnovu da pored međusobnog nadmetanja promovišu i druženje starih lica, podsjećaju ispred udruženja penzionera. Zahvalni su i predstavnicima gradske uprave koji su posjetili ovaj događaj, gdje su povlačenjem prvog poteza otvorili ovaj turnir. Ove godine imamo 12 takmičara, svake godine se povećava broj, prethodne se godine smo imali 9, što znači da interes postoji. Ta brojka pokazuje da ljudi žele da dođu ovdje igraju šah. Gradska uprava kroz budžet grada Prnjavora svakako svake godine izdvaja određena sredstva za funkcionisanje ovog udruženja, a isto tako za bilo kakve njihove vanredne aktivnosti stojimo im na raspolaganju. Inače, dva najbolja takmičara na Prnjavorskom turniru obezbijedit će sebi mjesto za šahovsko prvenstvo Udruženja penzionera Republike Srpske, koje će se održati početkom septembra u Tesliću.